Novo izabrani predsjednik Donald Trump potvrdio je ponedjeljak da će njegova nova administracija proglasiti nacionalno vanredno stanje zbog ilegalne imigracije. Potvrda je stigla preko Truth Social gdje Trump podijelio objavu o proglašenju vanrednog stanja. U tom postu se navodi da će Trump koristiti vojnu imovinu za masovne deportacije iz zemlje. Trumpova najava dolazi nakon njegove odluke da imenuje bivšeg vršioca dužnosti direktora za imigracionu i carinsku službu Toma Homana za svog graničnog cara. Ako ne možemo da dobijemo pomoć od Njujorka, možda i jesam, možda će morati da udvostručimo broj agenata koje šaljemo u Njujork, jer ćemo da uradimo posao. Uradit ćemo posao bez tebe ili sa tobom, rekao je Homan. Ali mnogo je lakše uhapsiti lošeg momka, kao što sam upravo rekao. Mi se koncentrišemo na pretnje po javnu bezbednost, pretnju ljudskoj i nacionalnoj bezbednosti. Mnogo je lakše uhapsiti loše momke u zatvoru. Omogućite nam pristup zatvoru Rikers, iz kojeg smo izbačeni, doda. Nekoliko glavnih demokratskih lidera sada govori protiv plana Trumpove administracije. Gradonačelnik Chicaga Brandon Johnson prekosio je Homanovoj pretnji, rekavši da policija u njegovom gradu neće sarađivati sa ovom agencijom.